Čečenski lider Ramzan Kadirov objavio je snimak sa novim kamionima Ural koji su namijenjeni čečenskim jedinicama u zoni specijalne vojne operacije. Novi Urali, kupljeni sredstvima fonda heroja Rusije Ahmata Hadži Kadirova, Ministarstvo odbrane Rusije ih je opremilo 23mm protivavionskim topovima Šilka. Njihova brzina paljbe dostiže 2000 metaka u minuti. Sa njima, naši vojnici nema čega da se plaše nekih tamo leoparda, niti Abramsa, napisao je Kadirov na Telegram kanalu.